Davor Dragičević, otac ubijenog Davida, pokazao je dvije fotografije novca nađenog kod Davida kao i tijelo svog sina. Davor tvrdi da nedostaje 110 maraka. Pogledajte dobro pare. 3 po 50, 20, 10. Ajmo da vidimo pare. Šta stoji ovdje? 3 po 50 i 20. Gdje je 10 maraka? Pogledajte prvu novčanicu od 50. Pogledajte novčanicu od 20, blato. Pitam sve institucije. Gdje je David potrošio? I MUP Republike Srpske, ali nečasni. Gdje je David potrošio 100 maraka, a gdje je 10 maraka? Davor Dragičević podsjetio je da je 17. aprila sa članovima grupe Pravda za Davida bio u kabinetu predsjednika Srpske. Bili smo kod predsjednika Milorada Dodika, koji je doveo zločince i ubice, Darko Ilića i Dragana Lukača, u kabinet, gdje sam slagao pare na pod kod predsjednika i zvao sam mi. Ajmo, Copperfieldi, objasnite mi. Gdje su pare? 7.8.2018. godine. Ko je uhapšen? Ko je zatvoren? Ko je pritvoren? Samo je David ubijen. Predstavit ću nove dokaze, rekao je otac ubijenog mladića. Rekao je da ne vjeruje institucijama Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, te da će pravdu zatražiti na međunarodnom nivou. Okupljenima je pročitano pismo podrške ocu i sinu, Davoru i Davidu. Imaš sina. Pravog sina. Najboljeg sina. A onda ti ga oduzmu. I bune se kad se buniš. I ljute se kad se ljutiš. Želim mu istinu i pravdu, poručilo je u glase nekoliko stotina građana 135. dan na Trgu Krajine. Naglasili su da ostaju do kraja uz porodicu i grupu Pravda za Davida.